Predsednik Republike Turske Recep Tayyip Erdoğan prilikom poslednje posete Srbiji primio je u Beogradu predsednike parlamentarnih stranaka iz Sandžaka, saopšteno je iz SDA Sandžaka. Kako se navodi, Erdoğan je tokom sastanka pokazao interesovanje za stanje u Sandžaku. Istakao je važnost zajedničkog delovanja u interesu Bošnjaka Sandžaka, aktivnu saradnju sa državnim institucijama i podršku Bošnjačkom nacionalnom vijeću. Iz SDA Sandžaka podsjećaju da je u isto vreme, 2017. godine, predsednik Republike Turske Recep Tayyip Erdoğan posjetio Sandžak i obratio se većnicima u Bošnjačkom nacionalnom vijeću.